Dragi prijatelji, ima i onih koji se kandidiraju unutar naše države za pojedine funkcije, a da ne znaju čak ni Ustav Bosne i Hercegovine. Vidite, Dejtonski mirovni sporazum je potpisan 21. novembra 1995. godine. Za ove 23 godine Ustav naše države promijenjen je samo jednom. Bio sam jedan od ljudi koji je učestvovao u pripremi tog amandmana i u njegovom izglasavanju. I zbog toga, 2009. godine, želim vrlo jasno večeras reći ovdje u Brčko, Brčko distrikt Bosne i Hercegovine je uknjiženo 1/1 u grunt države Bosne i Hercegovine i nikada neće biti ništa drugo.